Predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić izjavio je u Sarajevu da je spreman da se pojavi pred bilo kojom institucijom u Sjedinjenim Američkim Državama ili u Bosni i Hercegovini i da dementuje navodne koruptivne radnje navedene u inicijativi koja je nedavno usvojena u predstavničkom domu, ali da ga niko ne zove. Špirić je potvrdio da je na sjednici usvojena inicijativa delegata Kluba srpskog naroda Dušanke Majkić, kojom se traži analiza stanja u Ministarstvu inostranih poslova BiH i diplomatsko-konzularnim predstavništvima. Reagujući na uvredljiv komentar u diskusiji SDP-ovog delegata Denisa Bećirovića, koji je privredna predstavništva Republike Srpske nazvao paradiplomatskim, odgovorio je da Srpska neće pitati Bećirovića gdje će da otvara svoja predstavništva. Njegova rasprava o privrednim predstavništvima Republike Srpske, koja ima recimo od Beograda, Vašingtona, Beča, Njemačke, Brisela, to su predstavništva koje treba da podupru privredni i ekonomski rast Republike Srpske, obezbede nove investicije. One nemaju veze sa ovom tematikom koju pominje kolega Bećirović. Ja sam rekao da je Denis mnogo mali da bi udarao na predstavništva Republike Srpske, ni ona ni po čem, ni po ustavu, ni po zakonu, ni sporna.